Ušli smo u posljednjih pola sata emisije koje smo predvidjeli, pošto je petak, dakle ovaj put nema greške, petak je, predvidjeli smo turističke teme. Ako se ne varate, ako pratite BH Tjedan uživo, ako se ne varamo i pratite, imali smo nedavno ljude iz turističke zajednice kantona Sarajevo koji su nedavno bili u Dubaju na svjetskoj izložbi. Nisu bili jedini iz te branše, bili su tamo i njihove kolege iz Tuzlanskog kantona. Dakle, Ministarstvo trgovine i turizma i turistička zajednica Tuzlanskog kantona predstavili su se na Expo izložbi u Dubaju. Sa nama, ako se ne varam, Džemila Huremović, koja zna mnogo više o tome i mislim da je Tuzlanski kanton, prvo što mi nismo toliko često tamo, bar kad je ova tema u pitanju, ali je Tuzlanski kanton imao šta da predstavi. Izvolite, Džemila. Prije svega, dobar dan i dobrodošli. Pozdravljam. Da. Pozdravljam vas u studiju i gledaoce BH T1. Zahvaljujem se što ste nas pozvali u emisiju da bi ja vam na jedan kratak način mogla prenijeti naša iskustva iz Dubaja. Kako je to izgledalo u Dubaju? Je li bilo vruće? Jeste. Pa dobro. Tamo je sad još uvijek dobro vrijeme, prijatno. Nama je bila velika čast i privilegija da smo imali priliku na tako jednom velikom sajmu kao što je Expo. Svi znamo šta je Expo, to je najveća izložba na svijetu. Održava se svako 5 godina. Evo, mi smo imali ovaj puta priliku, zahvaljujući prije svega vladi Ujedinjenih Arapskih Emirata, koji su omogućili manjim zemljama u razvoju kao što smo mi, da se na neki način besplatno, znači nismo plaćali prostor, nismo plaćali taj paviljon u kojim smo se predstavili, imali smo priliku da pokažemo ono što imamo. I također zahvaljujem se i kolegama iz kantona Sarajevo, odnosno iz turističke zajednice kantona Sarajevo, koji su nas pozvali da zajedno s njima uradimo prezentaciju naših turističkih potencijala. Ono što smo mi uradili tamo, izvolite. Slušava se. Aha. Ono što smo tamo uradili, znači imali smo jednu PowerPoint prezentaciju i kratku video prezentaciju unutar našeg paviljona. U to vrijeme prepletalo se nekoliko organizacija, dakle i vlada kantona Sarajevo je imala predstavljanje svojih privrednih potencijala, održano je više sastanaka, također i USAID održivi turizam, misija njihova pod vodstvom gospodina Ibrahima Oste, također je boravila u tom periodu u Dubaju. Oni su organizovali jako uspješne i produktivne sastanke B2B zajedno sa agencijama iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, zatim su nastavili put i za Saudijsku Arabiju. Ono što je najinteresantnije, naravno, ljudima s tog podneblja, obzirom da je dole jako toplo, pogotovo u ljetnom periodu, interesantne su im naše prirodne ljepote, zelenilo, rijeke, šume, polja. To je ono što smo i nastojali da prezentiramo. Dakle, taj za nas ljetni turizam, a za njih to i nije, hajmo reći, ljetni, zato što je kod njih u tom periodu ljeta, kad inače posjećuju Evropu, to daleko nepodnošljive temperature i oni inače bježe u te hladnije krajeve. Ono što je značajno reći da smo mi, ne samo Tuzlanski kanton, nego cijela Bosna i Hercegovina pa čak i regija, mi smo jedna mikrolokacija za te daleke destinacije, odnosno za ta daleka tržišta koja su u razvoju, kao što i tržište, ne znam, Koreje, Kine i tog Bliskog istoka. I mi smo upućeni na saradnju, bez toga nema napretka. Mi smo svi mikrolokacije i moramo zajednički djelovati, povezivati se da bismo tu jednu jedinstvenu turističku ponudu predstavili i ponudili na daleka tržišta.
Čitam ovdje da je ministar trgovine, turizma i saobraćaja vašeg kantona upravo juče potpisao sporazum o saradnji sa Ekonomskim fakultetom u Tuzli, a riječ je o dokumentu koji prethodi izradi strategije razvoja turizma u Tuzlanskom kantonu. Hoće li ta strategija biti nešto novo, moderno, nešto što će otvoriti nove dimenzije? Tim prije što, evo, iz ove perspektive gledano, najmnogoljudniji ste kanton, nemate, začudo, niti jednog kilometra autoputa i te komunikacije su na neki način problematične, bar komunikacija sa ostatkom države. Mislim da je to jedna od stvari koje treba prioritetno rješavati da bi i turizam se valjda bolje razvijao. Da, u pravu ste. Juče je potpisan sporazum o saradnji koji će prethoditi potpisivanju ugovora o saradnji na izradi strategije razvoja turizma Tuzlanskog kantona 2022-2027. Tuzlanski kanton do sad nije imao strategiju razvoja turizma, ali nisu bili stvoreni ni neophodni uslovi za to. Evo sad imamo prije nekoliko dana, 4-5 dana je usvojena i strategija razvoja federacije, zatim prošle godine je usvojena i strategija razvoja Tuzlanskog kantona, tako da su to neophodni uslovi za izradu sektorske strategije kao što je strategija razvoja turizma. Vidite, Tuzlanski kanton, dobro ste rekli, najmnogoljudniji kanton i kanton u kojem je registrovano 20% firmi, ukupno registrovani firmi u federaciji. Tuzlanski kanton je, odnosno Tuzlanska regija, ranije poznata kao industrijski bazen i turizam nije bio zastupljen, ali zašto da ne prihvatiti razvoj nekih lijepih privrednih djelatnosti kao što je turizam jedna od najljepših. S njom ide zajedno i zaštita okoliša. Ljudi mogu pronaći tu svoje mjesto, obzirom da su te velike industrije koje su egzistirale na području Tuzlanskog kantona ratom 92-95 u velikom dijelu ugašene. Treba pokušati naći taj dio interesa među stanovništvom i privrednicima da više ulažu u turizam, a i ministarstvo je to koje stvara uvjete i koje na neki način potpomaže, pogotovo u zadnje 3 godine. Mi smo prošle godine imali izdvajanja za sanaciju posljedica COVID-a u turističko-ugostiteljskom sektoru, gdje smo izdvojili 630.000 maraka, subvencije za poreze i doprinose. Ove godine smo podigli sa 250.000 na 600.000 izdvajanja u grant sredstava za kapitalne investicije, a uglavnom se odnosi na infrastrukturne projekte. To je će biti, znači, raspisan javni poziv u narednih mjesec dana. Istovremeno, turistička zajednica Tuzlanskog kantona je raspisala pozive također za turističku infrastrukturu u nešto manjem obimu, ali isto tako za potporu manifestacijama i podizanju usluge u turizmu. Dakle, mi nemamo dugu tradiciju turizma, ali svakako, obzirom na prirodne ljepote, na kulturno-istorijsko nasljeđe koje Tuzlanski kanton ima, pruža se jako dobra prilika za razvoj ove privredne djelatnosti koja je, kao što sam rekla, jedna od najljepših. Apsolutno se slažem i držim vam palčeve da Tuzlanski kanton bude turistička destinacija broj 1 kada je Bosna i Hercegovina pitana. Dželmina Huremović, pomoćnica ministra trgovine, saobraćaja i turizma Tuzlanskog kantona, bila je gošća BHT1 Uživo. Hvala vam lijepo. Hvala vama.